budžet je, sigurno ima komponentu investicije, ali pre svega treba da zadovolji da se nesmetano odvijaju mnoge aktivnosti u školama, vrtiću, u javnim ustanovama, u gradu, u mesnim zajednicama i taj budžet će to i omogućiti. Predvideli smo naravno i finansiranje izbora. Ovo nikako nije izborni budžet gde mi želimo da nerealno radimo nešto zbog potrebe izbornog ciklusa. Planirali smo budžet kao i do sada, krajnje realno i sa tim da će ostvarenje njegovo tokom 2020. godine biti realno ili bolje od očekivanog, tako uvijek i planiramo. Da podsjetim da je 2019. izvorno, znači tamo negde decembra 2018. godine, budžet usvojen sa 1,69 milijardi dinara, a da ćemo sada usvojiti budžet za 2020. sa 1,71 milijardom dinara, dakle nešto veći nego izvorni budžet, ali smo imali u februaru ove godine rebalans budžeta za nekih 300 miliona dinara i već stigli do cifre od 2 milijarde i sad ćemo imati rebalans za 2019. još jedan sa povećanjem prihoda od 90 miliona dinara. Ja očekujem da prenesemo određena sredstva i u sledeću godinu, minimum 200 miliona dinara po ovim podacima koji ovih dana vidimo kako se realizuju prihodi i šta imamo od rashoda i da to u februaru 2020. takođe se raspodeli na jednom rebalansu, da se poveća nivo investicija, da nivo investicija za asfaltiranje ulica i za mnogo drugih investicija koje su potrebne takođe dostigne neki nivo koji smo imali 2019. 2019. je bila dosta intenzivna godina što se tiče radova na infrastrukturi, mislim da ste to mogli da primetite. U svakom delu grada, u svakoj mesnoj zajednici, što seoskoj, što je gradskoj, je puno toga rađeno, a pri tome redovno izvršavamo svoje obaveze, nikome ništa nismo dužni i Pirot je već poznat širom Srbije da što se tiče izvođača radova, ne čeka se 45. dan za plaćanje situacije, nego ako je sve u redu, ako prođe svu kontrolu, pre svega što se tiče nadzora, onda se to plaća odmah. Mi smo imali neke dvogodišnje javne nabavke u toku početka ove godine i skupljamo sredstva da i njih isplatimo prevremeno, da tako kažem, da ne čekamo 2020. godinu i to je takođe omogućeno kroz rebalans koji će biti usvojen sad u novembru. Sa druge strane, Ministarstvo financija ove godine poštovalo budžetski kalendar, a to znači da on počinje sa pripremom od juna meseca tekuće godine za narednu godinu, tako da smo mi do 1. novembra bili u obavezi da na gradskom veću usvojimo predlog budžeta, a tamo do 15. decembra da ga i Gradska skupština usvoji. Mi ćemo malo ranije usvojiti budžet 22. novembra, zato što ćemo usvojiti zajedno sa rebalansom, da bi mogli da u narednih meseci nešto dana realizujemo i rebalans, a i da vidimo da li smo budžet potpuno normalno planirali. Želim da istaknem i činjenicu da transferi od Republike stoje na istom nivou već 5 godina, možda čak i više, što po meni izaziva blago nezadovoljstvo, jer da su rasli transferi imali bi više para za kapitalne investicije, ali dobro, to je realnost, to nije samo za Pirot, nego za sve druge gradove i opštine. Ako vidimo, dakle, budžet iz 2019. i budžet za 2020. on je u osnovi približan, nešto malo veći, jer mi smo dostigli neke limite što se tiče ubiranja prihoda od poreza na imovinu, ne želimo da dodatno opterećujemo građane. Zemljište koje prodajemo takođe smo dostigli neke limite i sad taj neki manevarski prostor za povećanje budžeta vam je ili kroz povećanje poreza na zarade, ali to ne ide kroz povećanje poreza, nego kroz povećanje broja zaposlenih ili kroz povećanje plata. To takođe ima neki blagi pozitivni trend u Pirotu ili kroz povećanje transfera, a nadam se da će to sledeće godine ponovo zaživeti.